U nedavnom razgovoru sa Nedeljkom Kovačevićem, direktorom Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova, saznali smo da bi u aprilu mesecu trebalo da počnu radovi na realizaciji jednog od bitnijih projekata, rekonstrukciji puta između Stare Pazove i Starih Banovaca. Sada smo uspeli da izdejstvujemo neka sredstva od Puteva Srbije za sanaciju dela puta. To će biti u dužini od 2,5 km i bit će 1,2 km urađeno od ulice Zmaj Jovine ka nadvožnjak, odnosno ka izlazu iz Stare Pazove i tako isto iz Starih Banovaca ka nadvožnjaku u dužini od 1,2 km. Direkcija za izgradnju narednih dana krenuće i u sanaciju svih udarnih rupa, skidanje i čišćenje bankina pored puteva, a kontinuirano se radi i na redovnom održavanju celokupnog putnog pojasa. Još jedan veoma bitan projekat za građane opštine Stara Pazova, asfaltiranje svih neasfaltiranih ulica, takođe bi trebalo da bude realizovan narednog meseca. Što se tiče asfaltiranja svih neasfaltiranih ulica koje smo obećali preko projekta javno-privatnog partnerstva, taj tender je završen, odabran je izvođač i ugovor očekujemo da se potpiše u sredu 23. marta. Nakon potpisivanja ugovora između opštine Stara Pazova i odabranog izvođača u roku od nekoliko dana, krenuće se u realizaciju, odnosno asfaltiranje svih neasfaltiranih ulica na teritoriji opštine, čime bi svaka kuća dobila normalan prilaz kakav i treba da ima u 21. veku.